Zahvaljujem predsjedniče. Pa meni je prvo drago, kao i svim ostalim govornicima, da je ovo vraćeno u nacrt. Meni ovo na neki način izgleda kao naše svjesno prihvatanje da jedan stup vlasti potpuno kolabrirao u svojim funkcijama i da mi kao zakonodavac moramo da sa svoje strane nađemo neko vanserijsko rješenje koje će spriječiti posljedice. Činjenica je da se nama otuđio jedan sistem potpuno u kojem po vertikali VSTV pravosudni uposlenici, čast izuzetcima koji vode svoje postupke, na kraju ne odgovaraju apsolutno ničim za ono što proizvode kao posljedice svog nerada po zakonima koji su doneseni u njihovom interesu kad treba da donesu odgovarajuće presude sa vrlo jasno propisanim rokovima. Ja mogu razumjeti da je vrijeme pandemije bilo neko vrijeme specifično u kojem ste vi imali haos u smislu organizacije rada sudova po različitim predmetima, pa da ste imali opravdane razloge za pojedina kašnjenja. Međutim, činjenica da i prije vremena pandemije mi smo imali izrazito kvalitetne izvještaje koji su dolazili u kojem se prikazivalo maltene prebacivanje normi svih uposlenika u sudovima, a praktično pravda u vrlo rijetkim slučajevima dođe na vrijeme, a ona pravda koja ne dođe na vrijeme je većinom nepravda. Tako da i ova situacija koju danas mi proizvodimo je praktično nova nepravda koja treba da napravi jedan korak prepreke za one ljude koji se odluče da svoju pravdu traže na evropskim sudovima i odgovarajuću naknadu dobiju po tim sudovima, da sad praktično moraju to uraditi na domaćem sudu. Kao impuls nekakvih inicijativa koji dolaze sa evropskih sudova koji kažu praktično mi postajemo vaš domaći sud u odnosu na vaše sudove. Jer ovo što se dešava sad u evropskoj praksi u kojoj nas ti sudovi pokušavaju upozoriti da rade gotovo više predmeta nego za sve druge države zajedno kad smo u pitanju mi. Koliko je ovo pogrešno? Mi u nacrtu zakona o izvršnom postupku ispod imamo problem za implementaciju ovog zakona. Znači mi se već godinama vodimo rasprave o članu 22 i 23 zakona o izvršnom postupku, a to je onaj famozni procenat koji se treba odvojiti u budžetima od ukupnog iznosa budžeta za izvršavanje sudskih presuda zbog donošenja odgovarajućih neodgovornih odluka politike koje nisu pratile fiskalne procjene, pa se na kraju desili bezbroj sudskih procesa koji su opteretili budžete svih kantona, pa na kraju i entiteta, i pričamo isključivo o posljedicama. Niti je sud sa svoje strane sankcionisao te koji su napunili sudove tim predmetima u smislu odgovornih lica iz politike, niti su na kraju odreagovali da kažu presudit ćemo u jednom momentu i onda će na kraju to biti praksa koju ćemo zaustaviti krivičnim prijavama prema ljudima koji pumpaju sudove sa predmetima koji su čista zloupotreba položaja, nesavjesno poslovanje u službi. Na kraju su i oni tom šutnjom i nekim pasivnim odnosom prema politici doprinijeli da su oni zatrpani, da su prekršeni svi rokovi i da na kraju advokati sa svoje strane potpuno opravdano tražeći svoju šansu u smislu zarade kada je u pitanju zastupanje tih ljudi, traže rupe u prostoru pravnom i ostvaruju naravno ne samo obeštećenja za njihove stranke u postupku, nego i zaradu za sebe u procentima tog obeštećenja. Zato bih ja prije svega volio da mi napravimo jednu ozbiljnu tematsku sjednicu na Domu naroda o stanju u pravosuđu i da konačno mi kao zakonodavni organ bez bilo kakvog problema u smislu osjećaja nepripadnosti raspravi o toj temi kažemo da je vrijeme da se suočimo i da vidimo jasno šta je to problem u pravosudnom sistemu koji od nas očekuju kao zakonodavca da im uradimo u smislu zakona koji im sad predstavljaju prepreku da budu efikasni. Ja mislim da bi to bio odgovoran potez, nego da pravimo ovakva rješenja koja će na kraju po meni napraviti puno kompleksniju situaciju nego što imamo danas. Napravit će po meni još jednu šansu da domaći, da kažem, advokati u smislu iskorištavanja ovog zakona ako stupi na snagu pokrenu bezbroj ovih postupaka, a da ne kažem da je sistem u ovom zakonu koji je dao tu neku diskretnu
mogućnost predsjedniku suda da on odlučuje o nekakvom iznosu financijskih sredstava po meni potpuno neprirodna. Jer to je nešto što faktično ja ne znam da postoji igdje. Volio bi da me neko ispravi. Znači, ja mislim da smo sa ovim rješenjem pošli da rješavamo problem na potpuno pogrešan način. I mislim da nije problem uopšte u nama, u smislu ovdje, nego da se neke stvari moraju početi nazivati pravim imenom i voditi odgovorne rasprave o tome ako smo već mi izloženi različitim kritikama u našem problemu efikasnosti ili neefikasnosti, ja ne vidim zašto bi imali problem da otvorimo raspravu na tematskoj sjednici oko ovih stvari koje predstavljaju ozbiljan problem financijske prirode i za budžete svih nivoa i nećemo se mi moći odbraniti od činjenice u izvršnom postupku ovih procenata. Zato što će advokati naći prostor da odu i na evropske sudove i da na kraju će to dolaziti na neki indirektni način, ali će novac, nažalost, u smislu budžeta biti sve manji i manji na raspolaganju za one stvari koje su bitne u budžetu, a odlazit će praktično na presude. Vraćam samo analogiju i s tim zaključujem. Na ovaj način, ako se sjećate, vlada je htjela da smanji zateznu kamatu na dugove iz radnog odnosa, a ostavila kamatu na javne prihode, svoje pare koje je imala kao dug u privrednika, jer ostavila na istoj kamati, a pokušala je one kamate iz radnog odnosa, pa je onda Ustavni sud rekao da je to diskriminacija praktično i da to ne može i sve je poništila. Ja mislim da je ovaj zakon u kokuovoj formi bude usvojen, prvo mjesto na koje će se o njemu raspravljati će biti Ustavni sud. Zahvaljujem.